da Srbija može da se takmiči sa mnogo razvijenim zemljama, ne samo u proizvodnji municije, već i po složenim borbenim sredstvima, što je rezervisano samo za najsnažnije vojske. Dokaz je samohodno višecevno modularno lansirno oruđe Šumadija, predstavljeno na prikazu sposobnosti vojske i policije u Nišu. Testiranje i probno lansiranje balističke rakete i sistema Šumadija bit će obavljeni u Pakistanu, jer Srbija nema odgovarajući poligon za testiranje naoružanja ovog dometa. Proizvodnjom rakete Šumadija Srbija je među 10 zemalja sveta koje prave taktičke balističke rakete dometa do 300 km. Taj sistem je namenjen za uništavanje površinskih ciljeva neprijatelja kao što su vojne baze, aerodrom, luke i lučka postrojenja, važni transportni čvorovi i raskrsnice, fabrička postrojenja i drugi važni kopneni nepokretni objekti na daljinama do 285 km. Organizovan je u osnovnoj formi baterije sa mogućnošću da svako lansirno vozilo može da dejstvuje nezavisno. To je balistička raketa kratkog dometa tipa zemlja-zemlja, maksimalnog dometa 280 do 300 km koji proizvodi firma ED Pro. Stručnjaci navode da ima dosta dobru izvoznu perspektivu na tržištu Bliskog i Srednjeg istoka, jer su raketni sistemi velikog dometa preko potrebni u uslovima realnog rata. Sa njim se operativno može pokriti veliki broj ciljeva sa bezbednog rastojanja, bez rizika po sopstvene snage. Ruski ekvivalent srpskoj Šumadi jeste operativno-taktički raketni kompleks Iskander-M. Predviđeno je da ovaj modularni raketni sistem lansira dva tipa raketa koje će nositi oznake Jerina 1 dometa do 285 km i Jerina 2 maksimalnog dometa do 75 km. Prema zvaničnim podacima srpske državne kompanije Jugoimport, raketa velikog dometa Jerina 1 predstavlja navođenu artiljerijsku raketu kalibra 400 mm, koja će na cilj se navoditi kombinacijom inercijalnog i GPS navođena. Ona će nositi parčano rušeću bojevu glavu mase do 200 kg. Njen maksimalni domet je projektovan na 285 km sa verovatno kružnom greškom do 50 m. Što se tiče raketa Jerina 2, ona više liči na standardnu raketu koja se lansira iz višecevnih lansera raketa. Ova raketa se proizvodi u kalibru 262 mm, što je pandan raketama za višecevni lanser raketa Orkan. Za razliku od Jerine 1, ova raketa će biti neupravljiva i nosit će parčadnu bojevu glavu sa 288 fragmenata. Maksimalni broj raketa Jerina 1 koje se mogu naći na lansirnoj jedinici je 4 do 8 jedinica smeštenih hermetički zatvorene čelične kontejnere, koji su fabrički spakovani i zatvoreni. Sa druge strane, kad sistem deluje sa raketama Jerina 2, onda se broj raketa po jednoj lansirnoj jedinici može da dostigne 12 raketa. Šumadija može da deluje samostalno, u vidu baterije koja se sastoji od 3 do 6 lansirnih oruđa, ili pak kao artiljerijski raketni divizion, koji u svom sastavu ima 9 do 18 lansirnih oruđa sa logističkim i komunikacijom vozilima. Cijel sistem je integrisan na šasiju kamiona domaće proizvodnje FAP 2832, koji je dodatno oklopljen radi zaštite posade od fragmenata eksplozije, do čega može doći prilikom neprijateljskog kontrabatiranja.